Osjetite i vi moć matične ćelije na svom tijelu. 033 66 33 33. Lijep pozdrav dragi gledatelji i dobrodošli. Kao što znate, već mnogo puta smo govorili o matičnim ćelijama, o njihovim brojnim koristima za naš organizam. Naravno, one nam dolaze u vidu formule placenta E, u obliku krema i u obliku kapsula. Danas ćemo nešto malo više govoriti upravo o matičnim ćelijama koje predstavljaju boom i u svijetu i kod nas. Je li tako, doktorica Šoškić? Da li im se zasluženo daje to mjesto? Ako mene pitate, da. Ne, zaista, svi mi ljekari smatramo da je to definitivno zasluženo mjesto i svi jedva iščekujemo šta će to u budućnosti još da se desi od matičnih ćelija u narednih 20 godina. Svi smo svjedoci, pa čak i kod nas, mada malo informacije kasne, ali evo dešavaju se, uzimaju se uzorci matičnih ćelija iz zuba, iz placente, iz pupkovine. Tako da, naravno, nećemo to miješati s ovim prvozom, ali vrlo je aktualna tema. Liječe se ozbiljne bolesti, očekujemo puno od medicini, možemo svašta nešto proizvesti. Da vam kažem, u plastičnoj hirurgiji, u liječenju opekotina, svuda vani, svi iz matičnih ćelija može uzgajati kožni graft da se nadomjesti gubitak kože, kod velikih operacija gubitaka kože. Tako da sigurno zaslužuju, možda čak i malo više. Mnogo možemo da očekujemo od njih. Mnogo više pažnje nego sad, definitivno. I trebamo što više čitati o njima i saznavati. Matična ćelija, da vam kažem, to je jedna naivna, vrlo naivna, najjednostavnija ćelija koja ne posjeduje nikakva antigena dejstva sama po sebi. Kažem, sama po sebi ništa posebno, ali to je naivna ćelija koju mi možemo specijalizirati u bilo kom smjeru da želimo i da trebamo. Svaka naša ćelija koja izgleda, kažem, mnogo savršenije od jedne matične ćelije ima neku svoju funkciju, ali mi kažemo da su naše ćelije glupe u odnosu na bakterije koje u jednoj ćeliji imaju milion funkcija. Naša mišićna ćelija ima tu jednu osnovnu funkciju, samo da napravi taj proces grčenja. Čak ni to ne može sama, mora da dobije impuls sa strane pa da to napravi. Ali su visoko specijalizirane. Znači, mi znamo da postoje ćelije koje grade tkivo srca, bubrega, jetre. To su sve visoko, visoko specijalizirane ćelije. Matična ćelija to nije. Naravno, postoji više vrsta matične ćelija. Postoje one adultne i embrionalne. Embrionalna matična ćelija je jedna jedina ćelija s kojom nastaje čitav život, koja se množi svojim množenjem, na kraju se usmjerava i nastaju različita tkiva. Danas jesmo u mogućnosti više iskoristiti matičnu ćeliju zahvaljujući tehnologiji i novim saznanjima u liječenju ozbiljnih oboljenja, u liječenju nedostatka vida, Alzheimerove bolesti, apsolutno nema ograničenja raznih hematoloških, metaboličkih oboljenja. Ali naravno, kad sve to možemo, zašto ne bismo iskoristili u svrhu podmlađivanja i ljepšeg izgleda? Ja kao dermatolog, ja kažem, na koži se vidi mnogo nekakvih bolesti. Ako želimo da vidimo, možemo prepoznati. Ne samo da smo lijepi, mladi, zdravi, već pored nekih promjena na koži, kao što su mladiži, mogu se desiti neke promjene koje nije normalno da se nađu na koži, pa onda odmah sumnjamo neka ozbiljna oboljenja. I zato matična ćelija u vidu kapsule iz placente, recimo, kad se proguta, ona je acidorezistentna. Ne podlaže razlaganju pod utjecajem hlorovodonične kiseline u želucu. Ona će proći na 12. palačno od crijeva i doći u tanko crijevo i tek tu kreće proces njenog razgrađivanja. I da kažem matična ćelija stalno, nije ona u svom prirodnom obliku matične ćelije tu. Tu se nalazi u stvari ekstrakt placente ovce. Nadovezat ću, posjetite mi da se vratimo na to kad sam rekla sad placente ovce, samo da završim tu priču. Šta se onda desi sa tom matičnom ćelijom iz tankog crijeva? Ona se resupuje se u naš krvotok kao i sve ostale hranjive materije i ona je u stanju da pronađe taj nedostatak. Gdje je ta ćelija koju treba reparirati, obnoviti? Gdje je ta ćelija koja je izumrla? Naravno, sve naše ćelije u svakoj minuti izumrle milion ćelija, naravno. I one se uvijek nadomještaju. Međutim, ponekad se ta ravnoteža poremeti, bilo iz prirodnih ili neprirodnih razloga, nećemo ulaziti u to. E sad, matična ćelija će samo pomoći, prepoznat će mjesto gdje je potrebno upravo pomoć, reparirat će, obnovit će mjesto kao mali čitav niz. To je matična stanica iz ekstrakta. Zašto kažem ekstrakt? Stvarno naglašavam ekstrakt jer u tom ekstraktu se nalazi i obilje esencijalnih nutrijenata, biostimulatora, faktora rasta, proteina koji su nam neophodni da ta matična ćelija mala naivna pokrene sve to. Naravno, mi faktora rasta i biostimulatora svega toga imamo u našem organizmu. Ali da sve to savršeno funkcioniše, mi jednostavno ne bismo nikad bili bolesni. A to nije tako, znamo. To apsolutno nije tako. Tako da je definitivno da nam treba mala pomoć sa strane. Da. Rekli ste da se vratimo na tu priču o placenti ovce. Matične ćelije u formuli placenta E upravo se uzimaju iz placente ovce. Da li postoje možda neki etički tu razlozi kako, šta funkcioniše? Da se... Drago mi je da ste to pitali, jer ne postoji. Najjednostavniji odgovor je na to, ne postoji definitivno nikakva etička dilema. Prvo, ne zato što su ovci sa novozelandskih pašnjaka, mi se nadamo da će nekad biti i to ovce sa naših pašnjaka, bosansko-hercegovačkih,
nego zato što je to dio organa koji se uzima nakon poroda. Znači kad se rodi jedno zdravo jagnje koje je već tu boravilo nekih 4-5 mjeseci, koje je bilo zaštićeno od svih spoljnih faktora, od svih virusa, imalo dovoljno faktora rasta, biostimulatora, svega, znači to je organ koji se do sada odbacivao i sad ga samo koristimo. Znači, apsolutno ne postoji niti kakva etička dilema u vezi sa upotrebom ovog proizvoda. Mnogima zvuči dramatično, kad kažem matične stanice, da. Pa uvijek dobro upotpuniti tu izjavu matične stanice iz ekstrakta placente ovce. Naravno, opet, nema nikakvih problema što koristimo naravno matične ćelije iz ovce. Ovo pitam, nekako mi se čini neobično da mi kao ljudi koristimo matične ćelije. Pa naravno, tu već kad bismo koristili ljudske, tu bi već postojale humane matične ćelije, tu postoje etičke dileme. Naravno, ali ovca je organizam koji je jako izdržljiv. Da kažem, iz ekonomskog stanovišta i taj period dok dođe do proizvodnje, da kažem, do građanja novog živog bića traje relativno kratko, ona je jako otporna i te njene matične ćelije apsolutno ne izazivaju nikakve alergijske reakcije. Ali znate, od ranije su se koristili transplantirani organi od svinja i sva što se nešto radilo u medicini, sve dok se ne dođe do onog pravog izvora kada ćemo biti stvarno u stanju da proizvedemo našu sopstvenu matičnu ćeliju. Da, do tada naravno imamo odličan proizvod, Placenta E, u vidu kapsule, u vidu kreme. Rekli smo kako matične ćelije djeluju, naravno tu su i brojni drugi sastojci, ali tako, koji pomažu, upotpunjuju cijeli taj efekt. Naravno, zato ih razvijem matična stanica i svi ostali sastojci. Pored matične ćelije i u kapsulu kremi se nalazi pčelin vosak, sojin lecitin, vitamin E. Apsolutno su svi sastojci prirodni, nema dodatih hemijskih konzervansa, to je sve. I uvijek dajemo prednost prirodi nad hemijom. Naravno. Odlično. Doktorice, hvala vam lijepo za vaše gostovanje danas. Dragi gledatelji, hvala i vama za sve dodatne informacije. Možete naravno pozvati broj koji vidite na ekranu i ostanite dalje u program HTV-a. Osjetite i vi moć matične ćelije na svom tijelu. 033 66 33 33.